17 dece budućih IT stručnjaka je na predlog svojih nastavnika odlučilo da upotpuni svoje znanje. To je ono što te motivisalo da se prijaviš ovde na ovaj kurs? Pa, to je ono što me zanima i volim računare i sve što me vezi sa IT-om. Trebao sam da budem najbolji i valjda sam uspeo, ne znam. Nastavu na ovom seminaru izvode profesor dr. Ivana Berković, docent dr. Dalibor Dobrijević, magistar Višnja Ugnjenović i master Nikola Petrov, kaže dekan fakulteta Dragica Radosav. Osnovna uloga fakulteta je da sarađuje sa regionalnim centrom za talente. Ovo je znači prva aktivnost koju organizuje Tehnički fakultet Mihajlo Pupin u Zrenjaninu. Radi se o seminaru iz računarske grafike. Kasnije smo za kraj augusta, početak septembra predvideli još jedan seminar za decu. Biće iz oblasti multimedije i izrade web sajtova. Nadamo se da će fakultet sada u narednom periodu kontinuirano tokom cele školske godine organizovati odgovarajuće stručne obuke za decu osnovnih i srednjih škola u skladu sa njihovim interesovanjem, a sve u saradnji sa Regionalnim centrom za talente. Ovo nije prvi projekat ove vrste, kaže direktor Regionalnog centra za talente dr. Milorad Rančić. Regionalni centar se formirao prošle godine i ove godine smo imali puno aktivnosti. Ovo je u stvari treća škola koju danas otvaramo, škola računara, domaćin je Tehnički fakultet Mihajlo Pupin. Inače smo do sada imali školu fizike, imali smo školu primjene hemije, biologije i zaštite životne sredine. Ja ću da najavim upravo i školu automatike i robotike koja će u toku leta biti kao letnji kamp na Visokoj tehničkoj školi u Zrenjaninu. Prema tome mi ovogodišnji program, nadam se, završavamo uspešno. Kurs će trajati 4 dana sa po 3 nastavna časa, a 2 polaznika će biti upućena i na letnji kamp fizike u Idvoru.